أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao u vezi ashaba koji su učestvovali na Bedru. Spominjao sam Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. U hadisma se prenosi o njegovom statusu. Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu u toku mekanskog perioda, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi odlazio u njegovu kuću 1 ili 2 puta dnevno. Amr bin Alas radijallahu anhu je rekao da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio za komandanta, da ga je poslanik postavio za komandanta armije i kaže, otišao sam i pitao časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ko ti je najdraži od ljudi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Aisha radijallahu anha. Onda sam ga pitao ko ti je najdraži od muškaraca. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao njen otac. Onda sam pitao, a poslije njega poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Omer bin al-Hatab i naveo je još nekoliko ljudi. Hazreti Selma bin Akwa prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Ebu Bekr radijallahu anhu je kao najbolja ili najodličnija osoba i ima najbolji kao status među ljudima, osim ako postoji poslanik. Hazreti Enes bin Malik radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao najbolji i najmilostiviji prema ljudima je Ebu Bekr radijallahu anhu. Ebu Sejd prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao oni koji posjeduju veliki stepen će da budu viđeni od onih koji imaju manji stepen, kao da su to zvijezde u horizonu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dalje rekao Ebu Bekr i Omer radijallahu anhu su među njima. Oni imaju takav stepen da ljudi će gledati u njih kao kad gledaju zvijezde na nebu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao kako su odlični oba dvojica njih. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao nema niko kome se ja nisam odužio na ovom svijetu za bilo koji čin dobrote koji su oni uradili prema meni osim Ebu Bekru radijallahu anhu. Ta njegova znači dobrota prema meni, zato će on biti nagrađen od uzvišenog Allaha na sudnjem danu. U zadnjim danima svog života časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ne postoji niko među ljudima koji su bili dobri prema meni sa svim što su posjedovali kao što je to bio Ebu Bekr radijallahu anhu ili Ebu Bekr bin Kuhafa radijallahu anhu. Ako bi bilo koga mogao uzeti za El Halila, to znači bliskog prijatelja od njih, onda bi to bio Ebu Bekr radijallahu anhu. I rekao je zatvorite sve prozore u ovoj džamiji osim prozora od Ebu Bekra radijallahu anhu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Ebu Bekr radijallahu anhu je od mene, a ja sam od Ebu Bekra. Ebu Bekr je moj brat na ovom i na budućem svijetu. U Tirmiziju se prenosi, Enes bin Malik radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u vezi Ebu Bekra i Omera radijallahu anhu. Oni su
prvaci dženneta kao i zadnji i posljednji poglavice dženneta. Ali je rekao Hazreti Aliju radijallahu anhu da im ovo ne govori. Hazreti Enes bin Malik prenosi da je časni poslanik izlazio napolje i sjedio među ensarijama i muhađirima i Hazreti Ebu Bekr en Omer radijallahu anhu su bili prisutni. I nijedan ashab osim Ebu Bekra i Omera radijallahu anhu ne bi gledao prema poslaniku ili poslanika direktno, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi gledao u njih. Oni bi ga gledali s osmijehom i on bi na njih gledao sa osmijehom. Hazreti Ibn Umar prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ti si moj ashab u džennetu i u pećini, Ebu Bekru radijallahu anhu. Hazreti Džubeir radijallahu anhu prenosi da je neka žena došla kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i govorila mu u vezi nekog problema kojeg je ona imala i poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj je dao savjet. Onda je ona rekla: Allahov poslaniče, šta ako ti ne budeš tu ili ako te ja ne budem opet vidjela, drugim riječima ako preseli s ovog svijeta, i kao ako joj nešto zatreba, kome ona da se obrati? Na to je rekao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem: obrati se, idi kod Ebu Bekra radijallahu anhu, on će ispuniti tvoje potrebe. Hazreti Ibn Omer prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao napolje i došao u džamiju. Sa jedne strane mu je stajao Ebu Bekr, a s druge Omer radijallahu anhu i držao ih je za ruke. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: na sudnjem danu bit ćemo uzdignuti baš ovako. Hazreti Abdullah radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ugledao Hazreti Ebu Bekra i Omera radijallahu anhu i rekao: oni su kao moje uši i oči. Drugim riječima, oni su mu toliko bliski ashabi. Hazreti Ebu Sejd Hudri prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ima kao časni poslanik ima dva vezira u džennetu i dva na zemlji. Dva vezira u džennetu su Mikail i Džibril, a dva vezira na zemlji su Ebu Bekr i Omer radijallahu anhu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je rekao radosne vijesti o džennetu. Hazreti Sejd bin Museid prenosi da je Ebu Musa Ašari radijallahu anhu mu prenio da je jednom uzeo abdest i rekao da će da ostane uz poslanika, to jeste želio je da cijeli dan služi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Otišao je u džamiju, pitao u vezi časnog poslanika, ljudi su rekli da je poslanik izašao i otišao je kao u tom pravcu. I tako je putem išao i pitao ljude i oni su mu govorili u kom su pravcu vidjeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I poslanik se negdje nalazio blizu džamije Kuba. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad obavljao nuždu, on kaže, i kada se vratio, bio je iza vrata koja su bila napravljena od palminog drveta, i kad je završio, znači došao je, uzeo je abdest i krenuo prema i on kaže: ja sam krenuo prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem gdje je on stajao, nazvao sam mu selam. Poslanik je sjeo, kaže, na jedan zid tu i noge mu nisu doticale tlo. On kaže: ja sam sjeo pored vrata i došao je Ebu Bekr, pokušao da otvori vrata i kaže: ja sam rekao da će otići da upita poslanika sallallahu alejhi ve sellem da li može da ga posjeti. Kaže: nazvao sam selam poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i pitao ga je da je Ebu Bekr tu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad sam rekao da Ebu Bekr traži dozvolu da uđe, je rekao: dozvoli mu da uđe i daj mu radosne vijesti o džennetu. Onda sam otišao i otvorio vrata, informisao Ebu Bekra šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, i onda je ušao i sjeo je na desnu stranu pored časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem na taj zid i također njegove noge nisu doticale, znači, tlo. Onda, kaže, vratio sam se i sjeo sam pored vrata opet kad je osjetio da neko želi da uđe. Pitao sam ko želi da uđe, rečeno mi je da je to bio Omer radijallahu anhu. On kaže također: u to vrijeme moj brat je otišao da uzme abdest i ja sam se molio i pomislio da ga Allah dželešanu pošalje da i on dođe na ovaj skup. Onda sam, kaže, otišao kod poslanika, nazvao selam i rekao: Omer bin Hatab traži dozvolu da uđe.
Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao dopusti mu da uđe i dane mu radosne vijesti o džennetu. Rekao sam i njemu šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. On je otišao, sjeo na zid sa lijeve strane časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i također na tom zidu njegove noge isto nisu doticale dno. Ja sam se vratio ponovo vratima i opet sam pomislio da Allah, ako Allah želi dobro, da dovede te ljude na ovaj skup. I također sam pomislio na svog brata. Onda je opet neko pokušao da uđe i pitao sam ko je. Rečeno mi je da je Osman bin Affan. Rekao sam da sačeka da upitam poslanika za dozvolu. Poslanik je opet rekao dozvoli mu da uđe i reci mu radosne vijesti o džennetu, iako će proći kroz veliko iskušenje. I onda sam otišao kod Hazreti Osmana radijallahu anhu i rekao mu poslanikove riječi. On je ušao, vidjevši da nema mjesta na tom zidu pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sjeo je ispred njih. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Enes bin Malik prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao na Uhud uz Hazreti Abu Bekra radijallahu anhu. A također je bio i Hazreti Omer i Osman na Uhudu. Uhud se zatresao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Uhude, smiri se. I vjerujem, kaže, da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao udario nogom o tlo. Niko na tebi ne stoji osim Allahovog poslanika, Sidika, to jeste istinitog, to jeste Abu Bekra, i dvojice šehida. Hazreti Sejd bin Zeid prenosi, kaže: ja tvrdim u vezi 9 da će otići u dženet, a i da kažem 10 ne bi bio pogrešan. Upitali su ga ko su ti, on je rekao: bili smo na Hiri kada se počela da trese. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Halifatul Mesih kaže, prvi hadis je iz Buharija, dok drugi je u Tirmiziju. Jedan spominje Uhud, drugi Hira. U ovom hadisu stoji da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: smiri se Hira, zaista na tebi je poslanik, Sidik, to jeste istiniti, i šehidi stoji na tebi. Neko je pitao ko su bili ti koji su 10 koji su bili prisutni. Hazreti Sejd bin Zeid je rekao: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr, Omer, Osman, Ali, Talha, Zubair, Sad, Abdurrahman bin Auf. Kad su ga upitali ko je bio 10, Sejd bin Zeid je rekao: ja sam bio 10. osoba. Ovdje imamo dokaz za one ashabe kojima je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao radosne vijesti o džennetu. Oni koji su bili vrlo bliski časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. On bi se također s njima savjetovao, tražio i savjete. Također je oni su poznati kao Ašara Mubašira, koji su, znači 10 koji su dobili radosne vijesti o džennetu. Kako god trebamo zapamtiti da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem da nije samo dao radosne vijesti ovih 10, znači o džennetu. Nalazimo znači na mnogim mjestima da mnogi drugi muškarci i žene su dobili znači ove radosne vijesti, obećanja o džennetu. Znači otprilike oko 50 muškaraca i žena nalazi se da su spomenuti da su dobili radosne vijesti o džennetu. Također 313 ashaba koji su učestvovali u bitci na Bedru, također im je obećan džennet. Pa onda oni koji su znači na Uhudu učestvovali na potpisu ugovora na Hudejbi i mnogim mjestima, znači svi su bili znači obećati im je džennet. Hazreti Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko od vas posti danas? Hazreti Ebu Bekr je rekao da on posti. Onda je poslanik pitao ko je pratio dženazu danas. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao on je to uradio. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao ko je od vas nahranio siromaha danas. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao ja sam. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ko je posjetio bolesnika danas. Hazreti Ebu Bekr je rekao ja sam posjetio bolesnika. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao kogod ima ove kvalitete će ući u džennet. Ovaj hadis je iz Muslima.
Hazreti Ebu Hureyra radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Džibril mi je došao, uzeo me znači za ruku i pokazao mi vrata dženeta kroz koje će moj umet ući. I Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao da sam ja bio uz tebe da i ja to mogu da vidim. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Ebu Bekre, ti si prvi od mog umeta koji će ući u džennet. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu u vezi ovoga govori da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedio sa ashabima i govorio je kako će da bude džennet. Onda je spomenuo sve blagoslove koje je Allah dželešanohu mu podario. Ebu Bekr radijallahu anhu kad je ovo sve čuo rekao je: o Allahov poslaniče, moli se da i ja s tobom budem u džennetu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ja se nadam da ćeš ti biti i ja se molim Allahu dželešanohu da budeš uz mene. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovo rekao, onda su se i drugi ashabi pitali poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se moli za istu dovu i za njih. Ovi ashabi jednostavno su smatrali da oni nisu dostojni tog stepena dženneta, ali kada su vidjeli primjer od Ebu Bekra radijallahu anhu, oni su također znači tražili da poslanik sallallahu alejhi ve sellem se moli Allahu i za njih. I jedan je ustao i rekao: Allahu poslaniče, molim te, moli se i za mene. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da Allah dželešanu znači podari svoje blagoslove i na tebe, ali kako god ovaj znači dova je uslišana onome ko je prvi to upitao. Zatim se malo radijallahu anhu kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kogod znači učini ili obožava Allaha na ovakav i ovakav način, ući će na ta vrata u džennet. Onda je naveo nešto drugo: kogod uradi taj obožavanje, ući će na ta vrata dženneta. I znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem je objasnio kakve načine obožavanja mi možemo da imamo i naveo je znači 7 džennetskih vrata. Ebu Bekr radijallahu anhu je bio tu prisutan, rekao je: o Allahu poslaniče, ako se ovi ljudi znači osvrnu na jedan od ovih načina obožavanja, ali ako neko ispunjava sve ove načine, onda kako ta osoba će znači kao da uđe u džennet. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ta osoba će ući na sva vrata dženneta i ja se nadam da ćeš ti biti jedan od njih, o Ebu Bekre. Ovo ću nastaviti znači da govorim na ovu temu u budućnosti. Ako Bog da, sada želim da govorim u vezi nekih preminulih džamatlija i klanjaću im dženaze. Abdul Basit Saheb je prvi. On je amir džamata iz Indonezije. Preminuo je 8. oktobra u 71. godini. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Bio je sin od molvi Abdul Wahid Samatri. Poslije znači studiranja FE-a imao je 20 godina tad. 20. septembra 1922. godine je počeo, upisao se u džamija Ahmedija Rabba. Izvinjavam se, 1972. godine je počeo studirati u džamiji u Rabbi. 1981. godine je znači diplomirao džamija Ahmedija i onda je došao u Indoneziju. Vratio se u Indoneziju iste te godine kao misionar. I 1987. godine džemat u Indoneziji je preporučio da indonezijski misionar treba da ode u glavni grad Indonezije i da posle toga znači ga pošalju u Tajland. I oni su njega preporučili. Hazreti Halifatul Mesih četvrti rahmola je ovo znači odobrio i onda je on poslat u Tajland. Posle toga opet je znači vraćen u Indoneziju i dugo vremena je znači bio emir
Indonezije. Otprilike 40 godina znači je dao službu džemata. Iza sebe ostavlja suprugu, 3 sina i 2 kćerke. Njegova supruga kaže da je on bio mnogo predan džamatu i uvijek je znači izvršavao džamatske dužnosti. Kao njegova supruga kaže, mogu da svjedočim ukoliko je on bio povezan uz zajednicu i progres zajednice. Njegov bratić Tahir kaže, kad god bi dobili bilo kakve naređenje znači u džamatu, on bi to se potrudio da ih ispuni. Jednom je on, kaže, bio planirao da ide u Maleziju da posjeti neku rodbinu, kupili su i aviokarte i kaže, vidio sam ga možda posle 7 dana i pitao sam ga zašto nije u Maleziji. On kaže, nije dobio dozvolu znači da može da putuje i on je znači odmah promijenio svoj plan. Ostajao bi do kasno u noć da radi u uredu. Kad bi god znači otišao u posjetu Ahmed i muslimanima, donosio bi znači poklone za djecu, uvijek bi se ophodio prema drugima sa ljubavlju i znači prelijepo. On je bio vođa koji je želio uvijek da učini oko sebe sve znači sretnim za nas, znači tu odakle je on i sve u Indoneziji. Emir Sahib je bio kao naš otac. Uvijek bi znači nam dao instrukcije, upute, savjete iz onoga što džemat nalaže. Kada bi nekad bio znači razočaran ili i dalje bi se ophodio prema tim osobama sa velikim čašću i ne bi znači kada je znači ljut ne bi samo da nešto kaže nekome. I nikada ne bi znači držao ništa protiv tih ljudi, nego bi im pomogao da se oni reformišu. On kaže, mnogi Ahmedi i muslimani bi ga pitali u vezi religijskih stvari, u vezi imovine, u vezi svega. On znači način na koji se ophodio prema ljudima iz Indonezije s ljubavlju, s poštovanjem, sa pažnjom, znači je baš neviđen. On kaže i prošle godine kad se razbolio, znači bolest mu je trajala otprilike 1 godinu dana, ali on i dalje znači izvršavao i ispunjavao toliko dužnosti, nije se kao toga nije usporilo. Uopšte nije volio nikakva pretvaranja, ni ništa, bio je vrlo direktan i vrlo znači volio je jednostavno sa svima da razgovara vrlo otvoreno. Umar Faruk Saheb, on je misionar i učitelj u džamiji Ahmedija u Indoneziji. Kaže, bio sam vrlo blisak sa Emir Sahibom, to od samog djetinjstva, kaže. Kada smo, znači, džemat u Indoneziji prolazio kroz vrlo težak period, cijela zajednica je nekako gledala prema njemu i svi smo prebrodili sve to sa velikim saborom, kroz dove, znači on bi nas savjetovao da se dovimo, a njegove također sve dove na vazi su bili toliko puni znači skrušenosti. Uvijek bi dolazio na vrijeme u džamiju da klanja. Bio je vrlo pažljiv prema misionarima ili bilo kojim ljudima koji služe za džemat. Znači kad bi god novi misionar došao, on bi znači personalno dao njima poklon od sebe. Saifullah Mubarak Sahib, koji je također profesor u džamiji Ahmediji u Indoneziji, on kaže da znači Emir Sahib je bio toliki primjerak svim onima koji daju znači život u službi džemata. On je uvijek bio na skupovima džematskim, on bi uvijek pričao sa svima na takav nježan i lijep način da kogod bi bio oko njega jednostavno bi njihovo duhovno stanje bi se popravilo. Uvijek bi imao osmijeh znači na svom licu. On kaže, kada sam pohađao džamiju Ahmedija u Indoneziji, kaže on bi s nama sjedio poslije
akšam namaza i pitao bi nas kako smo i onako razgovarali bi s njim. Nureddin Sahib, još jedan misionar koji kaže da on je bio emir koji je živio svoj život i koji je ostavio primjer drugima. 2018. kamen temeljac za našu džamiju je znači stavljen. On kaže tada smo imali 60 miliona rupija i on kaže znači valuta je vrlo niska. On kaže mi smo imali znači 60 miliona, a nam je trebalo 1,5 bilion njihovih tih rupija da izgrade džamiju. Emir Sahib nam je rekao trebamo da započnemo izgradnju džamije sa bilo onoliko koliko imamo znači i onda ćemo biti svjedoci Allahove pomoći poslije. I rekao je nemojte da se znači bojite radi toga, iako treba nam 1,5 biliona rupija, da započnemo sa 60 znači miliona što imamo. Znači ovo nije bila ni 1/10 onoga što im je trebalo. Prilike je bilo 3 ili 4%. I kad nam je ovo dao savjet, onda je, kaže, uzeo iz svog novčanika i dao je također znači za džamiju neku donaciju. On kaže tada su isto džematlije počeli da ulažu mnogo za tu džamiju, da u 2 godine su skoro 80% te džamije bilo završeno. I onda pandemija se desila, znači zarada džematlija se smanjila drastično i znači džamija je kao izgradnja džamije je zaustavljena bila. I kaže otišli smo kod njega i rekli smo da treba nam kao još 150 miliona rupija da završimo džamiju. I on kaže kao mi smo bili kao sigurni da ćemo dobiti tu pomoć iz centra džamata. Emir Sahib je rekao markaz ili centar džamata vam neće znači pomoći. I onda je upitao koliko Ahmedi znači redovno daju za tu džamiju. On kaže rekao sam oko 160. Onda se on nasmijao i rekao reci svim tim džamatlijama da daju kao da udjele 10 miliona tih rupija. To je otprilike 100-150 funti. I on je rekao i onda ćete vi znači imati dovoljno da završite džamiju. On kaže u početku nismo bili kao sigurni da ćemo mi to tako jednostavno da postignemo. Ali kada smo počeli da slušamo znači njegov savjet srca, znači džematlija je bila su takva da su željeli da zaista završe džamiju i onda su počeli znači da udjeljuju i također Emir Sahib je tada dao dosta donacija i u februaru ta džamija je bila završena. Osim znači veze sa džematlijama, on je također imao dobra znači veze sa drugim. Lukman Sahib kaže, on je bivši ministar za religijske znači afere. Ja smatram njega kao jedna osoba koja je vrlo isticajna u našoj nacionalnoj, znači na nacionalnom bazi ili levelu tom stepenu. On bi uvijek znači stavljao čovječanstvo, društvo ispred svega, da kako trebamo znači da poštujemo jedni druge, da služimo jedni druge i tako dalje. On kaže moje mišljenje da ne samo prema Ahmedi muslimanima da se mi ovako trebamo imati ove principe, nego prema svima. Znači svim ljudima u Indoneziji treba se taj tretman znači primjer i trebamo znači da zaista nemamo konflikte jedni sa drugima koji jednostavno dovedu znači mržnju među ljude i ovo treba da bude otklonjeno. Zahiri Sahib koji je iz Tunisa, ambasador u Indoneziji, piše. On kaže, Emir Sahib me je naučio kako zaista trebam da volim poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
On kaže Ahmedi prolaze kroz mnoge poteškoće u Indoneziji. I Emir Saib je znači jednostavno sa saburom prošao sve te poteškoće i pomogao je drugim Ahmedi muslimanima da također prođu kroz te poteškoće na najbolji način. Ali Emir Saib nam je uvijek govorio da mi trebamo da služimo našu vjeru, našu zemlju, čovječanstvo sa velikom iskrenošću i predanjem. Jer to je princip, znači, Ahmedi muslimana, da imaju taj princip da drže ljubav svakome i mržnja prema nikome. I znači, mi moramo se tako ponašati. On kaže jednostavno Emir Saib, preminula osoba, da je on znači jedna osoba koja je volio poslanika sallallahu alejhi ve sellem mnogo, islam, znači čovječanstvo, i da je on vrlo časna osoba. Tajuddin Saib piše kao emir Ahmedija muslimanska zajednica je prošla znači u njegovo vrijeme kroz mnoge znači progone u Indoneziji. Znači mnogo puta su Ahmedi muslimani bili napadati tu, ali je on to sve hrabro znači podnio. I on je jednostavno i ljudi iz vlade su imali veliko poštovanje prema njemu. Ali to je sve bilo zbog njegovog karaktera i načina života. Direktor džamije Ahmedije u Indoneziji piše da je Emir Saib je bio znači istrajna sluga hilafeta. Često bi išli zajedno u džamiju. Kad bi on god trebao ići na putovanje, informisao bi me u vezi znači mog putovanja. Imao je veliku znači ljubav prema džamija Ahmedija studentima i instituciji. Uvijek bi me savjetovao, znači pošto je on bio na znači uredu koji intervjuše nove znači studente džamije, on bi uvijek savjetovao znači studente da oni trebaju da postanu vrlo znači drugačiji, jer će oni biti znači primjeri te zajednice. I onda također mi često govorio koji studenti znači prolaze kroz neke poteškoće, jer on bi s njima razgovarao i kao tražio bi od mene da im pomognem. I mnogo se je brinuo za znači studente u džamiji. Ishad Malhi Saib, misionar iz Amerike, kaže da je znači Basit Saib bio moj znači kolega sa koledža i također smo bili zajedno u sobi, i on kaže imao sam priliku znači da ga upoznam vrlo blisko. On je bio vrlo inteligentna osoba sa prelijepim znači ponašanjem, vrlo gostoprimljiv, veseo. Također bio je dobar u sportu. On kaže kad je pošao iz Indonezije u Rabu, dobio je kao ponudu da za neki sport da igra. Moj otac Maulana Abdul Wahid Saib je bio kao zabrinut da njegov sin Abdul Basit ne promijeni kao mišljenje i da znači zbog te ogromne znači ponude da ne promijeni mišljenje, da ne želi više u džamiju da ide. I on kaže kad je čuo da je njegov otac bio znači zabrinut tim, otišao i rekao je svom ocu i obećao kao da nikada ne treba da se brine, da će on bilo za šta svoju znači vjeru da zapostavi. I na taj način on je znači nije prihvatio tu ponudu. I također ovaj čovjek govori da cijeli njegov život je znači svjedoči da je uvijek izabrao svoju vjeru iznad svega ovog svjetskog. On je imao ogromnu ljubav prema hilafetu i bio je predan. Dok smo bili studenti u Rabiji, bio je vrlo blizak sa Halifetul Mesih trećim rahimehullah. I mi smo često kao kad bi se šalili govorili da je on omiljeni student Halifetul Mesih trećeg rahimehullah. I slično kroz svaki hilafet, znači novog halifu, on je znači pokazao svoju iskrenost i predanje. Da mu Allah podari milost i oprost i da mu uzdigne znači njegov status i da Allah dželešanuhu podari zajednici više ovakvih misionara i
znači radnika u džematu kao što je bio on. Halifatul Mesih peti također kaže, ja sam uvijek ga vidio da uvijek znači potpunu poslušnost daje hilafetu, kao što sam ovo spomenuo ranije. Da Allah dželešanuhu znači nam podari znači zamjenu za ove koji su nas napustili sa ovog sa ovog svijeta. Posebno misionara još u Indoneziji i širom svijeta. I znači ti misionari u Indoneziji i širom svijeta trebaju da uzmu ovaj primjerak, da ovo bude primjer za njih. Ovo nisu znači priče iz prošlosti, ovo su zaista ljudi trenutno koji su uz nas bili i koji su dali znači prednost svojoj vjeri iznad svega ovo svjetskog. Sljedeća dženaza je od Zeynep Ramazan sahiba, supruga Jusufa Utmana Kambale sahiba. On je misionar u Tanzaniji. Ona je preminula nekoliko dana prije u 70. godini života. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi i njemu se vraćamo. Njen suprug Jusuf Kambale sahib kaže: moja supruga je bila vrlo pobožna, iskrena žena i znači učestvovala je u svakom džematskom poslu. Bila je vrlo bliska ili uvijek je služila sve komšije siromašne. Znači imala je veliku poštovanje prema misionarima. Uvijek je znači udjeljivala mnogo finansijski. Uvijek je znači služila zajednicu na najbolji način i bila je zaista iskrena prema svim Ahmedi muslimanima. 2,5 godine je bolovala od raka i znači išla je znači kao imala je dobar tim doktora, ali Allah dželešanuhu, to je njegova želja i ona je preminula prije nekoliko dana. On piše skoro 1000 znači prisutnih je bilo iz mjesta Tabora i okoline na njenoj dženazi. Također njeni ne Ahmedi rođaci su bili tu. Ima 3 sina i 3 kćerke, oni su svi znači oženjeli ili udate. Da Allah dželešanuhu podari milost i oprost. Halima Begum sahiba je sljedeća dženaza. Šejh Abdul Kadir sahib derviš iz Kadijana je njen bio suprug. Preminula je prošlog mjeseca. Na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Bila je regularna znači u svojim namazima, u postu. Bila je vrlo skromna, pobožna, strpljiva osoba. Učinila je da njena djeca uvijek redovno klanjaju namaze, uče Kur'an i dok god joj je njeno zdravlje znači omogućavalo, podučavala je djecu da znači uče Kur'an. Imala je ogromnu ljubav prema hilafetu i učestvovala je u svemu što znači halifa bi tražio. Iako nije bila znači imućna ili nešto, nikada ne bi prošla pored nekog ko prosi i da im ne bi nešto dala. Zato što je njihova kuća bila blizu Darul Hilafet, a u toku dželse njihova kuća uvijek bila puna gostiju. Brinula se za te goste na vrlo, vrlo lijep način. Bila je Musija, a njen sin piše, njen sin služi kao glavni u Nur bolnicu u Kadijanu. Ima 3 kćerke koje žive u inostranstvu. Allah dželešanuhu podari njoj milost i oprost. Mili Anisa sahiba iz Kiribasa je sljedeća dženaza. Mnogo detalja iz njenog života su vrlo zanimljivi ili baš drugačiji, znači posebno prihvatanje znači islama. Bila je vrlo iskrena žena, pobožna, preminula je nekoliko dana prije. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi i njemu se vraćamo. Preminula je u 73. godini života. Misionar iz Kiribasa kaže Melija Nisa
je bila prva znači muslimanka u Kiribasu. Ona je znači našla kopiju Kur'ana znači u tom zemlji ili mjestu gdje je vrlo teško naći bilo šta izvan te zemlje. Kad je našla znači tu knjigu, Kur'an, znači knjigu, počela je da čita je i znači imala prijevod i kaže da jednostavno toliko je bila impresionirana tekstom časnog Kur'ana da u svom srcu je jednostavno vjerovala. I onda je ona počela da nosi hidžab. Hafiz Džibrail Sejd Saheb, prvi misionar koji je došao tu u Kiribati, pitao je ljude da li ima tu ikakvih muslimana i oni su ga znači uputili kod nje i rekli su mu da je ona jedina muslimanka u toj cijeloj znači zemlji. Znači kako je to Allahova prelijepi blagoslov da godinu poslije kad je ona prihvatila islam, godinu poslije halifatul Mesije poslao misionara u tu zemlju. Znači ova žena počela da radi tablik prijateljima, porodici i to prije nego što je misionar znači došao u Kiribati. I znači ona je bila poznata u ovoj zemlji da je ona prva muslimanka, znači njihova populacija je bila 100.000 ljudi, ona je znači bila jedna i prva jedina muslimanka. I znači prije nego što je ovaj misionar došao, Allah Đelešanhu mu je podario sultani Nasir kao pomoćnika, koja je znači već bila pripremljena za Ahmedija muslimansku zajednicu. Ona je znači bila poznata kao jedina muslimanka koja je nosila veo, znači hidžab i koja je znači propagirala islam ljudima. Kad je prvi misionar Hafiz došao u Kiribati, Džibrail, Melea Nisa Sahiba je znači dala bejat i pridružila se znači džamatu i ona je također pripremila kao pomogla misionaru sa smještajem. I onda je počela odmah da i ona radi tablik. Mnogi ljudi su se znači pridružili džamatu kroz njenu znači tablik. Imala je ogromnu ljubav prema zajednici, znači pokazala je veliku pažnju i poštovanje misionarima, iako je imali su veliku opoziciju od drugih ljudi, ali njena vjera nikada nije se umanjila. Ona bi uvijek nosila svoj znači hidžab gdje god bi išla i znači na način na koji se ona oblačila i to ništa nije morala govoriti, ali to je bio znači tablik koji ona radila. Ljudi su bili vrlo znači drski prema njoj, ali ona nikada nije znači popuštala svoju vjeru niti način na koji se ona odjevala. I znači ona je nosila svoj veo, svoj hidžab radi Allaha Đalešanhu i nikada se nije obazirala na to šta ljudi govore. I ona kad je prihvatila islam nije znala kako da klanja i znači osim kako da padne na seđdu, ostalo je se molila na svoj način. Kad je njen otac vidio na način na koji se ona moli, zaprijetio joj je ako ne prestane da će joj poderati Kur'an. I onda je ona njemu rekla, onda također pocijepaj one stranice u Bibliji gdje piše da je također i kao Isus, Isa a.s. padao na seždu ispred Boga. I ona je znači imala veliku hrabrost i ostala je u svojoj vjeri. I hvala dragom Allahu kad je poslao misionara tu, ne samo da je ona naučila kako da klanja, već je također podučavala i druge. A ljudi u tom dijelu znači svijeta su jednostavno gledali na islam kao nešto što je nisko, ali to nije nikada znači nju poremetilo, ona se samo bojala Allaha Đalešanuhu. I znači način na koji se ona ponašala, mnogi ljudi, njihovi političari su jednostavno bili iznenađeni načinom njenog ponašanja. I ti političari su bili kao mnogo iznenađeni da jednostavno su joj pomogli da se džemat registruje u toj zemlji. Što prije zbog opozicije je bilo znači nedozvoljeno. I jednostavno u njenoj prisutnosti ljudi jednostavno nisu mogli da ništa govore protiv islama.
kao takav je njena prisutnost bila kad bi dolazila. I znači njena kućna vrata su bila uvijek otvorena za sve ljude koji su željeli da nauče od nje. Ona je svima svojima znači savjetovala da redovno klanjaju namaze i njena kuća je bila znači dugo vremena kao centar gdje se obavljao namaz. Kad je njen sin Ahmed uzrastao, ona je također njega dala u službu džamata i poslala ga u džamiju Ahmedija Gana. Mnogi su je kao pokušali da zaustave i pitali zašto šalješ sina tamo i kao ubiće ga tu, ali ona je imala veliku čast i zato što je njen sin otišao tu. A kako god njen sin Ahmed Pisaib kad je došao u Ganu, on je preminuo zbog malarije, dobio malariju. I ti ljudi su došli i rekli vidi šta ti se desilo, kao islam je greška i zbog toga je tvoj sin umro. Melija Nisa uopšte nije se obazirala na njihove komentare, ni najmanje znači. I ona je znači ostala i dalje u islamu i njen trud se još više povećao. I znači njena vjera je ostala ista i njen način odjevanja također. I ostatak njene djece je također ostalo i rade tablik kao ona. Iza nje su znači ostale 3 kćerke i 1 sin. Da Allah dželešanu im podari sabor i da oni također služe islam na isti način kao što je njihova majka to radila. Da Allah dželešanu blagoslovi svo znači sjeme koje je ona tu sav njen trud znači da Allah dželešanu blagoslovi. I prema njenim znači željama i dovama da taj cijeli znači otok postane Ahmedija. Da Allah dželešanu podari Ahmedija džamatu žene poput nje koje nemaju straha, koje stavljaju primjerak drugima i da imaju veliku znači želju za propagiranje islama i da uvijek ostanu istrajne u svojoj vjeri, da one znači podari ovakve majke koje ispunjavaju znači i još više znači ispunjavaju dužnosti u propagiranju vjere nego i misionari. Da Allah podari milost i oprost njoj i uzdigne njen status. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله